Skandalozno Dodikovo obraćanje u Srbiji, oružane snage Bosne i Hercegovine ne služe ničemu, ne možemo imati povjerenje da će oni braniti slobodu srpskog naroda. Bosna i Hercegovina je nestabilna i teško se može stabilizovati, rekao je Dodik. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik danas boravi u Srbiji gdje je prisustvovao analizi stanja operativne i funkcionalne sposobnosti Vojske Srbije za 2023. te planovima za 2024. godinu. Iskoristio je Dodik ovu priliku da se obrati i optuži muslimane i bošnjake za prijetnje miru, ali i da pokuša obezvrijediti oružane snage Bosne i Hercegovine naglašavajući da ta vojska ne služi ničemu bez obzira što je čini i srpska komponenta. Dodik je iznio pohvale za Vojsku Srbije naglasivši kako je obučena da čuva mir za Srbiju, ali i sav srpski narod, kako to strategija Srbije navodi. Da ne bude zablude zašto sam ovdje, da ne ispadnem naivan i mislim da u BiH ne postoji opasnost te vrste vezano za nas u RS-u i naš srpski narod tamo. Uporno naša pokazivanja da smo za mir i Dejtonski sporazum urušavaju se u činjenici da se nalazimo u jednom potpuno nestabilnom bezbjednosnom raspoloženju što se tiče aktera politike i dešavanja na prostoru Bosne i Hercegovine, oličene u činjenici da često imamo prijetnje od strane muslimana i bošnjaka kako će oni nešto učiniti i uraditi, vjerovatno motivisani obećanjima koje im daju zapadni partneri, rekao je Dodik. Potom se obrušio na oružane snage BiH koje čine i stanovnici Republike Srpske i ponizio ih. Činjenica da na prostoru BiH djeluje zajednička vojska govori o tome da je to jedna iluzija koja je sklepana u okviru nekih zapadnih raspoloženja toga vremena. Činjenica da je ta vojska samo trošak i ničemu ne služi i ne možemo imati povjerenje da će odbraniti slobodu srpskog naroda na prostoru Bosne i Hercegovine bez obzira što ih čini srpska komponenta u okviru toga. Bosna i Hercegovina je nestabilna i teško se može stabilizovati, rekao je Dodik. Ponovo je optužio SAD, ovaj put i Veliku Britaniju za pritiske nad Srbima. Prenosi Slobodna Bosna. Gojko Knežević, koji je obilježavao neustavni dan RS-a, sutra preuzima komandu nad oružanim snagama Bosne i Hercegovine. Svečana ceremonija primopredaje dužnosti bit će održana od 15.30 do 16.40 sati u Domu oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Generalni major Gojko Knežević sutra će u Sarajevu preuzeti dužnost načelnika zajedničkog štaba oružanih snaga Bosne i Hercegovine od general pukovnika Senada Mašovića. Svečana ceremonija primopredaje dužnosti bit će održana od 15.30 do 16.40 sati u Domu oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Podsjećamo, Knežević je imenovan za načelnika zajedničkog štaba oružanih snaga BiH na sjednici predsjedništva Bosne i Hercegovine održanoj u novembru prošle godine, bio je prijedlog SNSD. Prenose vijesti. Podsjećamo na prijemu u oči svečane akademije povodom obilježavanja neustavnog dana RS-a 9. januara, između ostalih, prisustvovao je i jedan dio vojnog vrha oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Naime, kako se može vidjeti na fotografijama i videozapisima, prijemu je prisustvovao novoimenovani načelnik zajedničkog štaba oružanih snaga BiH Gojko Knežević, kao i brigadir Radovan Jović, komandant komande za podršku oružanih snaga BiH za resurse. Potvrđeno, kosti žrtava iz Srebrenice u fontani smrti u Brčkom. Glasnogovornica Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine Emza Fazlić je u razgovoru za Fenu kazala da je nakon ekshumacije koja je 20. septembra prošle godine izvršena na lokalitetu Srpska Varoš u Brčkom, a kada su posmrtni ostaci žrtve proteklog rata pronađeni zabetonirani u fontani koja se nalazila u dvorištu privatne kuće, na osnovu DNK analize utvrđeno je da posmrtni ostaci pripadaju dvijema žrtvama genocida počinjenog u Srebrenici 1995. godine. Podsjetila je da je pominute posmrtne ostatke dr. Nebojša Mraović prema tvrdnjama svjedoka, ali njegovom priznanju 1997. godine donio u Brčko, nakon čega ih je proučavao i koristio u svojoj praksi da bi na koncu 2012. godine bile skrivene i zabetonirane ispod fontane koja se nalazi u dvorištu njegove porodične kuće u Brčkom. Fazlić napominje da su u slučaj Institutu za nestale osobe BiH prijavili svjedoci koji su imali saznanje o tome da se na toj lokaciji nalaze posmrtni ostaci koji je navodno doktor donio iz lova, te nakon toga zakazana i ekshumacija tokom koje su posmrtni
posmrtni ostaci pronađeni. Nakon ekshumacije koja je tada izvršena, izuzeti su koštani uzorci koji su poslani na DNK analizu, a informacije sa kojima smo raspolagali tada da posmrtni ostaci pripadaju žrtvi iz Srebrenice pokazale su se tačnima. Tada se pretpostavljalo da se radi o nekompletnim ostacima jedne žrtve, ali nakon DNK analize zapravo su dobivena dva identiteta, odnosno utvrđeno je da ti posmrtni ostaci pripadaju dvjema žrtvama, pojasnila je Fazlić. Prema njenim riječima, DNK analizom je utvrđeno da se ovi posmrtni ostaci pripadaju dvjema žrtvama genocida počinjenog u Srebrenici. Fazlić kaže da su ove žrtve u ljeto 1995. godine nestale na području Zapolja u Vlesenici. Njihovi nekompletni posmrtni ostaci ekshumirani su godinama nakon što su ubijeni, dakle 3 godine nakon što je, prema navodima svjedoka, doktor u lovu pronašao ove kosti i uzeo jedan njihov dio. U jednom slučaju nekompletni posmrtni ostaci jedne žrtve su ekshumirani u junu 2000. godine na području Cerske, lokalitet Uralići. Ova žrtva je identifikovana tokom 2011. godine kada je ukopana u memorijalnom centru Srebrenica Potočari. Nekompletni posmrtni ostaci druge žrtve za koju je utvrđeno da joj pripadaju posmrtni ostaci pronađeni u fontani također je ekshumirana u ljeto 2000. godine na području Cerske, lokalitet Zapolje. Žrtva je nakon DNK analize identifikovana u martu 2022. godine, a posmrtni ostaci su ukopani u memorijalnom centru u Srebrenici iste te godine, navela je Fazlić. Kazala je da su u oba slučaja posmrtni ostaci pronađeni na površini terena u Cerskoj, pa prema ovome ispostavlja se da je Mraović pronašao posmrtne ostatke na površini terena i izuzeo jedan njihov dio i posjedovao ih sve ove godine, dok su drugi dijelovi skeleta istih žrtava pronađeni i identificirani u kasnim godinama. Iako smo i u ranijim slučajevima pronalazili posmrtne ostatke žrtava na privatnim parcelama, u privatnim dvorištima, nikada nije zabilježeno da su vlasnici tih parcela znali da se tu nalaze posmrtni ostaci, a naročito ne da su ih sami sakrili u svoje dvorište, a zatim zabetonirali fontanom. Po njenim riječima, u narednom periodu članovi porodice ovih žrtava će biti informisani o tome da su pronađeni novi dijelovi skeleta njihovih najmilijih koje su već spustili u mezar, te da će u narednom periodu biti potrebno ove posmrtne ostatke dodati onim ranije ukopanim u procesu reekshumacije. Fazlić podsjeća da na proces reekshumacije, odnosno pridodavanja naknadno pronađenih dijelova skeleta koje je potrebno obaviti u narednom periodu, čekaju posmrtni ostaci još 400 žrtava genocida počinjenog u Srebrenici. Inače, prema krivičnom zakonu Bosne i Hercegovine, članu 231a, ko zna gdje se nalazi mjesto masovne grobnice pa to ne prijavi, kažnjava se kaznom zatvora do 3 godine, kazala je Fazlić. Prenose vijesti.